Povodom obilježavanja 31. godišnjice genocida nad Bošnjacima Srebrenice, javna ustanova Mišovita srednja škola Banovići organizovala je mimohodu u kome su učešće uzeli učenici ove i svih osnovnih škola s područja općine Banovići. Noseći poruke mira, poštovanja i solidarnosti, mladi su odali počast nevino stradalim žrtvama te iskazali podršku preživjelim Srebreničanima i majkama Srebrenice koje više od 3 decenije neumorno čuvaju istinu o sudbini svojih najmilijih. Danas smo kao i prošle godine izašli u mirnom mimohodu da časno i dostojanstveno obilježimo 11. juli, dan sjećanja na nevine žrtve Srebreničkog genocida. Ovo je još jedna prilika da uputimo apel starijima, a posebno mlađim generacijama da uvijek čuvaju i njeguju sjećanje i kulturu sjećanja i istine o događajima koji su se u Srebrenici desili u julu 1995. godine. Nadamo se da će ova manifestacija prerasti u tradiciju i sa ovog mjesta šaljemo poruke mira i poruku da se nikada ne zaboravi i da se nikada ne ponovi Srebrenički genocid. Mimohod u Banovićima pokazao je da mladi razumiju važnost čuvanja historijskog pamćenja. Njihov primjer svjedoči da su saosjećanje, solidarnost i ljudskost vrijednosti koje nadilaze granice i generacije, te da sjećanje na žrtve ne treba biti izvor novih podjela, nego temelj za međusobno razumijevanje, poštovanje i izgradnju trajnog mira.